Zbogom, maestro, hvala za umetnost. Estrada se oprašta od velikog Siniše Mihajlovića. Legendarni Siniša Mihajlović preminuo je u 54. godini života nakon što je izgubio bitku sa opakom bolešću. Od njega su se oprostili brojni velikani iz sveta fudbala i sporta, ali i mnoge poznate ličnosti iz sveta estrade i muzike. Među njima i pevač Nikola Rokvić i pevačica Ana Sević.